Kasno, sinoć ekipe Specijalističkog veterinarskog instituta bile su na terenu. Cilj, dezinfekcija najprometnijih lokacija u gradu, prigradske i glavne autobuske stanice. Akcije prisustvovao i gradonačelnik Darko Bulatović. Da, evo i večeras ne samo Niš Ekspres, nego i Lasta i Strela također pripremaju svoje autobuse za sutra i sve teče po planu, a zajedno sa našim institutom preduzimamo mere evo i na dezinfekciji, što smo i večeras uradili, glavne autobuske stanice, prostorija, kao i pomoćne autobuske stanice. Tako da dajemo sve od sebe kao grad, kao štab za vanredne situacije, zajedno sa svim strukturama grada, da damo doprinos da, kad je u pitanju primjena mera, ona bude u punoj meri i u punom kapacitetu. Naredba štaba za vanredne situacije grada Niša o obaveznoj dezinfekciji bit će realizovana i na ostalim visokofrekventnim lokacijama. Nastavit ćemo i u toku sutrašnjeg dana i sutrašnje večeri glavne saobraćajnice, šetačke zone, potez prema tvrđevi, pijacu, naravno sve ono što je štab predvideo da se uradi, morat će da se uradi u rokovima, na vreme i onako kako treba. Grad će učiniti sve kako bi se u najvećoj mogućoj meri sprečilo širenje koronavirusa i epidemija zadržala pod kontrolom, kaže gradonačelnik i dodaje da je u tome potrebna pomoć i saradnja građana, koji su dužni da disciplinovano poštuju sve mere i preporuke državnih organa i gradskog štaba za vanredne situacije.